Zamenik ministra odbrane Rusije Aleksej Krivoručko izneo je ambiciozne planove za unapređenje vojnih kapaciteta Rusije u toku 2024. godine. Jedan od najznačajnijih projekata je završetak postavljanja strateškog raketnog sistema Sarmat u raketne strateške snage. Ovaj sistem će značajno doprineti povlačenju vojne moći i strateške stabilnosti zemlje. Pored Sarmata u planu je i isporuka više strateških vojnih komponenti. Tu se ubraja isporuka obnovljenih strateških raketnih nosača Tu-160M, kao i protivvazduhoplovnog raketnog sistema S-500 vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Također, vojska će dobiti i novu nuklearnu podmornicu Knez Požarski. Istaknuto je da će ruska vojska u ovoj godini biti značajno ojačana sa 36.000 novih osnovnih jedinica vojne tehnike i 16,5 miliona komada prenosivog oružja, sredstava lične oklopne zaštite i opreme za komunikaciju. Ovaj broj značajno premašuje isporuke u prethodne dve godine, što ukazuje na značajno povećanje ulaganja u vojni sektor. Ovi koraci predstavljaju deo šireg plana za modernizaciju i jačanje vojnih kapaciteta Rusije s ciljem da se održi visok nivo nacionalne bezbednosti i da se odgovori na savremene bezbednosne izazove, prenijeli su mediji.